Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru u subotu počinje međunarodno takmičenje pod nazivom Gradimo mostove znanja, na kome će pored studenata ove visokoškolske ustanove učestvovati akademci 23 univerziteta iz naše zemlje i okruženja. Oni će se takmičiti u izradi maketa mostova koje će praviti od špageta. Na ovo tradicionalno takmičenje, pored studenata građevinarstva i arhitekture iz čitave Srbije i svih bivših jugoslovenskih republika, doći će i njihove kolege iz Bugarske i Mađarske. U periodu od 3. do 6. marta na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru po peti put tradicionalno održat će se takmičenje pod nazivom Gradimo mostove znanja koje okuplja studente građevinarstva i arhitekture sa 24 univerziteta i 7 zemalja. Studenti će tokom boravka u Novom Pazaru imati mogućnost da takmiče u dve kategorije. Prva kategorija, kategorija izdržljivosti mostova, namenjena je studentima građevinarstva, dok druga kategorija koja se tiče estetike mostova, namenjena je studentima arhitekture. Također tokom boravka studenti će imati mogućnost da se upoznaju sa bogatom kulturno-istorijskom baštinom Novog Pazara i da kažemo da im se malo više približi grad, kultura.